U cilju povećanja sigurnosti pješaka te smanjenju broja saobraćajnih nesreća na najfrekventnijim raskrsnicama na području grada Tuzla, a riječ je o raskrsnicama u blizini naselja Paša Bunar, Kreka te kod nekadašnje livnice Čelika, služba za komunalne poslove grada Tuzla 2016. godinu iskoristila je za pripremu projektne dokumentacije na osnovu koje će biti riješen dugogodišnji problem te ugrađena semaforska signalizacija na pomenutim raskrsnicama. Mi ćemo, imamo sredstva za planirano u ovoj godini, to je nekih 200.000 konvertibilnih maraka i može se očekivati ovih dana da ćemo započeti proceduru javnih nabavki i da ćemo kroz odabir izvođača, po meni ako ne bude nikakvih ovih prigovora i žalbi, da ćemo u toku ove građevinske sezone i postaviti i staviti u funkciju semaforsku signalizaciju. Da se bezbjednosti u saobraćaju daje sve više pažnje na području Tuzle, dokaz je i izgradnja pješačkog mosta na južnoj saobraćajnici, koji će povezati naselja Zlokovac i Stupine. Kurević navodi da je izgradnju mosta usporio zimski period te izmještanje vrelovodne mreže. Vrši se izmještanje te vrelovodne mreže jer nismo htjeli da ugrozimo jedan objekat, to je u mjesnoj zajednici Ši selo naselje Stupine, i sada možemo reći da će u najkraćem roku biti izmješteno, odnosno može se odmah pristupiti izradi tog stuba i paralelno će se raditi na postavljanju nove vrelovodne mreže, a radovi su već, da se zapaziti, na neki način napreduju. Izgradnju mosta u potpunosti će biti osigurano kretanje pješaka, posebno djece koja zbog blizine škole svakodnevno moraju prelaziti južnu saobraćajnicu. A kako navodi Kurević, vodilo se računa i o osobama sa invaliditetom. Most je tako postavljen da je omogućeno i kretanje invalidnih osoba, znači nema arhitektonskih barijera, svi mogući elementi su sagledani u, da tako kažem, i građevinski, arhitektonski, da to bude jedan sa svim elementima vrlo kvalitetan pješački prijelaz. Sredstva za izgradnju ovog mosta obezbijeđena su zahvaljujući Svjetskoj banci, a vrijednost ugovorenih radova iznosi 276.502,92 konvertibilne marke.